radimo sanaciju dva stuba, centralna dva stuba, koja su bila stvarno u lošem stanju. Vrednost investicije je 2,9 miliona sa PDV-om. Dosta je uloženo u njemu, ima preko 70 kubika betona i više od 2,5 tone armature. Evo, sada možete vidjeti da se upravo radi ovaj punjenje te stope. Međutim, danas smo u Obrenovcu, ali smo ujedno i u naselju Đeram. Tamo se radi ulica Slobodana Jovanovića, dužine oko 200 metara, a iznos radova iznosi oko 1 800 000 dinara sa PDV-om, ali zbog tehničkih uslova, eto, nismo stigli da se pojavimo na oba mesta, ali nije loše i to raditi. Dakle, ovo je prva faza, druga faza je dosta skuplja, ali moramo i nju, mora i ona doći na red. Radi se o gornjem delu mosta, ovom gazećem sloju, popravci ograde, verovatno pristupnih puteva. Samo prva faza rekonstrukcije ovog mosta, inače cijeli projekat koji je urađen pre prošle i preprošle godine je vredan negde oko 25 miliona dinara. I on podrazumeva pre svega proširenje mosta s obzirom da je postojeći most veoma uzan. Dakle, bit će 4,3 metra kada bude proširen. Radi se nova armirano-betonska ploča, nova ograda, takođe pristupne saobraćajnice s obzirom da vidimo da je ovde skretanje pod jako oštrim uglom, tako da će ta saobraćajnica biti drugačije odrađena. I radit će se korito reke Ginske i uzvorno i nizvorno nekih 50-60 metara, tako da su sve obuhvatni radovi. Ja se nadam da će gradska uprava i znaći mogućnost da se sa rekonstrukcijom ovog mosta nastavi i u narednim godinama. Takođe, samo da pomenem, s obzirom da je zamjenik već rekao da se radi i na drugim lokacijama, ovde smo planirali rekonstrukciju jedne ulice u selu Obrenovac iz programa održavanja za ovu godinu. Gradska uprava je za te namene opredelila dodatnih 5 miliona dinara i raditi se deo puta ka selu Milojkovac, nekih 400 metara je u pitanju, postojeća ulica nema asfalta, dakle to će biti, da kažemo, nova izgrađena ulica sa novim asfaltom i, kažem, ti radovi, ako vreme dozvoli, bit će najverovatnije rađeni u novembru mesecu.